protiv Jevreja. Jedini znači na ovome prostoru koji je ustajao protiv toga zla, protiv čitavog zla, to su bili naši preci. Mi smo obavezni, znači, ali to su bili naši preci koji poštuju svoju vjeru. Nas je naša vjera tako odgojila i nama ne trebaju komunisti da pričaju i dosta je sa njihovom tom pričom da oni nas uče bratstvu i jedinstvu, da oni nas uče toleranciji. Koga da oni uče? Oni nas uče velikosrbizmu. Oni nas uče potlačenost, da budemo potlačeni, da šutimo o svojoj historiji. Oni nas uče da mi mrzimo svoga Mehmeda Efendiju Handića i svoga Mustafa Busladića i svoga Mujagu Komadinu i svoga Husagu Čišića i svoje Maglajliće i svoje Sadekoviće i svoje Budimlije i svoga Muhameda Efendiju Hadži Efendića koji je čuvao 640 kvadratnih kilometara prostora slobodnoga u kome ni Srbinu, ni Hrvatu, ni Jevreju nije pala dlaka s glave. A zovu ga fašistom i ne daju ulicu u Tuzli zbog toga. I tu je bio i Efendija Kurt o kome piše naš Fatmi, naš prvoborac našeg medijskog prostora, o kome piše i govori. Razumijete me? Zašto? Jer oni hoće da kažu samo smo mi pozitivni, samo smo mi moralni i tako dalje. Vi i vaš Josip Broz koji je masovni ubica, koji je ubio 60.000 Bošnjaka u maju i junu 1945. godine. Pa to vam govore srpski, hrvatski i slovenački istoričari. A još nismo istražili masovne grobnice iz tog perioda. Još nemamo naše historijske nauke o tom periodu. Pokušaj Safeda Bandžovića, Muhidina Pelesića i drugi naši istoričari, to su tek mali pionirski pokušaj. Ne mogu ni oni jer država ne investira u ta istraživanja. Jer smo takvi kakvi jesmo, znači nesvjesni. Umjesto znači, da sva Evropa danas zna da je jedan narod koji čini 0,01% evropskog stanovništva u takvom rajhu, u takvom zlu ustao protiv toga zla i to tako hrabro i tako hametice. Čitav narod je ustao jer to su ljudi iz džamija i to su ljudi da nisu ti naši alimi vazali tako o tom narodu. Pa i mi bismo progonili Jevreje i bijele Cigane ili Srbe ili Hrvate ili ne znam nijakog. Ali mi to masovno nikada nismo činili. I mi smo ponosni, znači što ni u tokom Drugog svjetskog rata, ni u ovome ratu ne postoje masovne grobnice na drugima koje bi naši ljudi počinili. A to je bila direktiva Josipa Broza i vidjet ćete to u knjigama doktora Dušana Simića koje on objavio, ima i 3 naučnih, znači beogradski. I jedna od direktiva koja je bila potpuno nepoznata 45 godina odnosi se na religiju. I tamo je Josip Broz naredio svojim idolopoklonicima da se bore protiv religije. Taj režim je pobio oko 60.000 našeg naroda, muslimana. To je podatak Vedrana Petrovića. Eto recimo da je Vedran Petrović preterao. Recimo da su ubili 30.000 naše braće i sestara. Pa kako onda Bošnjaci mogu da i dan danas slave to lažno božanstvo, tog lažnog boga, toga režima,